Bitku sa koronom izgubilo još troje zaraženih. Od komplikacija izazvanih novim virusom preminule su dvije pacijentkinje, jedna na klinici za infektivne bolesti UKC-a Republike Srpske, 78-godišnja žena iz Banja Luke koja je imala više hroničnih udruženih oboljenja. Drugi smrtni slučaj odnosi se na ženu srednje životne dobi sa Pala. Ona je bila hospitalizowana u bolnici Srbije u istočnom Sarajevu, a preminula je usled posljedičnog zatajenja bubrežne i srčane funkcije. Preminuo je i prvo zaraženi virusom korona u Trebinju. U pitanju je 72-godišnji muškarac koji imao više hroničnih udruženih oboljenja. Do sad je od posljedica korone preminulo ukupno 20 osoba. U protekla 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske testiran je 281 laboratorijski uzorak, a novi virus korona potvrđen je kod još 16 osoba u Srpskoj. 5 osoba iz Gacka, 3 iz Oštre Luke, po 2 osobe su iz Banja Luke, Gradiške i Trebinja i po 1 iz Nevesinja i Pala. Riječ je o 6 osoba muškog i 6 ženskog pola. Trenutno novi virus korona u Republici Srpskoj potvrđen je kod ukupno 580 osoba. Na UKC-u Republike Srpske ukupno se liječi 97 osoba sa potvrđenim prisustvom ili sumnjom na prisustvo koronavirusa. Na odjeljenju COVID-19 hospitalizovano je 38 pacijenata. Kod 6 pacijenata zdravstveno stanje zahtjeva respiratornu podršku. U bolnici Sveti apostol Luka u Doboju zbrinuto je 4 pacijenata sa COVID-19, u opštoj bolnici Trebinje 9, u bolnici Srbije u istočnom Sarajevu 5 pacijenata, u bolnici dr. Mladen Stojanović u Prijedoru 3 pacijenta i u univerzitetskoj bolnici u Foči 1 pacijent. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno su 3.873 osobe, a nadzor je završen kod 20.647. U Republici Srpskoj do sada je na novi virus korona testirano ukupno 8.350 osoba.